أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين نك حوالا دراغم الله koji nas je ovdje večeras okupio salavat i salam njegovom poslaniku najodabranijem stvorenju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu porodicu plemenite sahabe sve neki koji ga budu slijedili do sudnjeg dana. Česta i cijenjena braću i sestre, dragog Allaha, zamolimo da nam ovo naše druženje večerašnje učini od onih korisnih stvari, da korisne stvari naučimo i da ih ako Bog da primjenjujemo u svome životu. Evo dok sam razmišljao šta da, na koji način da otvorim ovo večerašnje druženje, danas sam prošao pored mjesta na kojem je jedna osoba preselila, izgubila život. Vidio sam onu policijsku žutu traku, pa sam pogledao sa strane i vidio da je ta osoba preselila. Česta, braću i sestre, nema osobe koja sebi može garantovati tačan datum smrti. Nema osobe koja zna da kaže sebi sa pouzdanjem i povjerljivošću da kaže živeću toliko i toliko. Ili da kaže ja sam mlad, imam ja još dosta, dosta vremena je ispred meni. Nemojte da se bilo ko zavarava. Kada čovjek ode na mezar je vidi i mezar je malih beba i djece, da kažemo, i školskog i predškolskog uzrasta, vidi mezar je mladića i djevojaka, a vidi i starih ljudi. Nemojte da se bilo ko zavarava da kaže imam ja dosta, dosta vremena. Kaže uzvišeni gospodar, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Niko ne zna u kojoj zemlji, na kojem mjestu će umrijeti. Niko ne zna. Da li će to biti Sarajevo, da li će biti Tuzla, ili možda New York, ili Australija. To niko ne zna. Kada čovjek se nađe na jednom mjestu, da će mu Allah baš na tom mjestu uzeti dušu. I svakom od nas neka bude velika, velika zadaća da svaki dan sebe prispita šta je pripremio za onaj svijet. Nažalost, ružna jedna poslovica koja se provlači kroz uši mnogih jeste jednom se živi. Ne živi se, draga braćo i sestre, jednom. Živi se više puta. Kroz razne faze života smo prošli. Ovo je jedna od njih. Ali jednom se umire. Jednom se s ovog svijeta ide na ahiret. I to je zadaća pred kojom čovjek stoji. I gledaj svaki dan, svaki put sebe pita šta sam pripremio. Jer Allah je rekao, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Ne zna čovjek gdje će umriti. Bilo je ljudi, preselili su. Eto, Allah je počastio lijepom smrću. Sjećam se onog slučaja, u Begovoj džamiji čovjek preselio. Klanio je preselio. Došao u džamiju na namaz. Došao potpuno zdrav. Preselio Allahu na sećdi. Subhanallah, Allah ga počastio. Bilo je slučajeva, neko preseli na najgorim mjestima, gdje se najviše razvrta i grijeha čini. On je sebi zapečatio, da kažemo na jedan način, zapečatio sebi sudbinu. Jer je sam sebi je tu doveo. Zato, draga braćo i sestre, stalno se prispitujemo šta smo pripremili za sutra. Kaže gospodar uzvišeni također jedan veoma interesantan ajet. Bilo je onih silnika i moćnika koji su smatrali neuzubila da im Bog ništa ne može. Toliko su se osilili bili. Kaže, faraon je govorio Musau, ene rabbukumul eala, kaže, ja sam vaš gospodar najveći. Nije on imao kipove koje je postavio njima, kaže, ovo ćete obožavati. To je bio vladar koji je rekao, meni ćete obožavati. Ja sam vaš najveći gospodar. Pa ga je gospodar potopio. I to su bili ljudi koji su smatrali da im Allah ništa ne može. Ejnema tekunu, juderikumul meutu, voleu kuntum fi buruđim mušejede. Gdje god bili, sustići će vas smrt. Pa makar bilo ni visokim zidinama, visokim dvorcima. Jer taj visoki dvorac je bio simbol kraljeva, oni kraljevske moći koje su gradili. Jer što više naprave, mislili su da su tako, da kažemo, udaljeni od ljudi i da im niko na taj način ne može ništa uraditi. Ali njih stigne ono što im Allah odredio.
Zato molim dragog gospodara da svako od nas razmišlja ne na način da kažemo da se ono isprepada, da ima neki psihički strah zbog kojeg ne može spavati i tako dalje. Čisto radi svoje neke predostrožnosti, radi lijepe računice s ovim svijetom da zna danas sam uradio to i to, danas sam pripremio to i to, učinio sam ovo lijepo djelo. Zna za svaki dan koje si dobro djelo učinio. I tako na najbolji način čovjek se priprema za odlazak s ovog svijeta, jer nikad ne zna čovjek ni u kojem vaktu, ni na kojem mjestu će Allahu dragom preseliti na onaj svijet. Molim dragog gospodara da nas učini od onih koji će biti svjesni svog odlaska s ovog svijeta na bolji svijet i da nas učini od onih koji će što više dobrih djela pripremiti. Amin. Prije nego što započnemo sa večerašnjim hadisom, ja vas zamolio sa Fatihom ili Dovom, sjetimo imama Buharije u hadijsku zbirku čitamo. Ridan li lalfate. Poglavlje koje čitamo večeras naziva se Babu tahridin nabi sallallahu alaihi wasallam ala salati lejl wa nawafil min gajri iđab. Ovo je poglavlje koje govori o tome da je poslanik sallallahu alaihi wasallam podsticao na buđenje na noćni namaz i savjetovao da ljudi što više to klanjaju, da čuvaju tu na filu. Ako se sjećate, mi smo nekada govorili o onom pravilu la inkara fin nawafil, nema prisile u onome što je na fila. Tako da ne može čovjeku doći, na primjer, prigovarati mu zašto nije klanjao duha nama, zašto nije dao dobrovoljnu sadaku, jer čovjek nema pravo to. Međutim, ovdje vidjet ćemo kroz, kako budemo radili ovaj hadis, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepoznavao ljude koje može posticati. Jer ljudi nisu, da kažemo, istih onih talasnih dužina, da ih možete zadužiti istim obavezama. Neko može da podnese više, a neko može manje, jel tako? Kao ni đaci u školi. Neko može da uradi ono osnovno, one neke osnovne zadatke, a imate đaka koji mogu još više onih zadataka i da kažem one koji ih teže rješavati, pa ga učitelj jeli prepozna, daje mu i posjeća ga na taj način. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Prepoznavao je uvijek među svojim ashabima, prepoznavao je ko može više i posticao ga na taj način. Kaže u pojašnjenju ovog naslova, imam Buharija spominje, votaraka nebiju sallallahu alaihi wasallam fatimete wa alijen alihim assalam lejleten li salah. Dolazio bi poslanik sallallahu alaihi wasallam kod Fatime, to je njegova kćerka, i kod Alije, to je bio njegov amidžić i poslije toga njegov zet, kaže kako bi ih budio da obavljaju noćni namaz. Kaže, sada hadis 1126. Haddethena Muhammed ibn Muqatil, ahberana Abdullah, ahberana Ma'mer, an Zuhri, an Hind bint Harith, an Ummi Saleme, radijallahu anha. Kaže, prenosi Muhammed ibn Muqatil, on od Abdullaha, on od Ma'mera, on od Zuhrija, on od Hinde bint Harith, a ona od Ummu Saleme radijallahu anha, a to je bila supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za nju je vezano nekoliko jako zanimljivih detalja. Ona nam je prenijela 3000 hadisa. Zatim 48 godina je živjela nakon smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I zašto je važno da Allahu dželešanuhu milost je da su njegove supruge ostale jel da žive dugo poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, posebno Aisha radijallahu anha, da upravo prenesu tačno onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao i radio u određenim momentima. I zato je bila milost Allaha da je oženi i tako mlade da bi nakon njegove smrti još dugo poživjele i prenosile kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao u određenim momentima. I ovaj jako zanimljiv detalj iz njenog života, dakle, iz tog bračnog života sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, jeste da, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima, nakon jednog sporazuma kojeg je potpisao, da obriju svoje glave i zakolju kurbane. I zamislite, eto, Božijeg davanja, tri puta im je to ponovio, niko to nije uradio. Oni sjede kako sjede. I naravno, njemu je teško. Ne može, što mi kažemo ono žargonski, ne može da im dogovori da to da uradi. I on odlazi u šator kod svoje supruge Ummu Saleme radijallahu anha, koja nam ovo prenosi.
I ona njega vidi zabrinutog i pita ga šta ti je, kaže on, rekao sam im to i to, oni uradili tako i tako. Kaže, ne znam šta da radi. Pazite, on je najodabraniji Allahu stvorenje. Poslanik, najodabraniji poslanik. Dolazi kod svoje supruge, prenosio te svoje probleme. I ovdje vidimo da kažemo, kad imamo one teške momente u životu, čovjek mora imati taj prvo porodični krug, svoju porodicu, da bude siguran, prvo da ima povjerenja, a drugo da zna i kada im nešto kaže, da će to i ostati tu između njih, da se to neće širiti, da će pomagati jedno drugo i tako dalje. Nažalost, porodice su postale neki megafoni koji samo dalje prenose ono što im se prenese. Jel, sin prenese ocu, sin prenese majci, pa onda otac dalje razglasi, jel, preko novina, preko nekog megafona. Sin je uradio to i to, ili čerka uradila to i to. To krene od onog jednog telefonskog poziva, ne znam, Samiđom, Dajđom, i to se dalje raširi. I šta se onda dešava? Onda ljudi gube povjerenje u svoju porodicu. Oni svoje najbliži. A dakle, bliži ljudi nama bi trebali biti oni koji su iz naše porodice, naše supruge, naše majke, naši očevi, naša braća, naše sestre. Da im se povjeri čovjek kada ima neki problem. I zato se on njoj povjerava. Kaže, rekao sam im to i to, a oni tako rade. Kaže ona njemu, subhanallah, hajde, kaže, ti prvi to uradi. Kaže, vidjet ćeš da će oni za tobom to isto uraditi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prvi to uradio i kada su ga vidjeli obrijani glavi i kada su vidjeli da je on zaklao kurban, toliko su, kaže, požurili da su neki čak i rasekli kako su brijali glavu. Od koga je uzeo savjet? Od svoje supruge. Kod nas su, nažalost, počeli ljudi malo i da pravi one viceve, šale. Kaže, ja pitao suprugu kako da uradim, pa mi ona rekla, kaže, pa ja suprotno uradio. Misli na taj način da će, tim neki se smiju ovdje, ali hajmo ozbiljno malo da uzmemo ovu temu. Gledajte, ako čovjek nema povjerenja u svoju porodicu, ako tu u najbližim krugu svojih ljudi nema nekoga kome će povjeriti te neke svoje probleme, da zatraži savjet, niko nije najpametniji. Postoje stvari, da kažemo, i dunjalučke prirode, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio savjet. Kaže onom, kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jel ti ovo došlo po objavi ili ti onako to radiš? Kaže, ovo je plod mog razmišljanja. Kaže mu, Boži poslaniče, bolje je ovako da uradim. Pa ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem posluša. I to nam je dokaz. Mi imamo ljude koji su u svakoj sferi, svakoj branši najpametniji. I u medicini, i u ekonomiji, i u svemu. Sve on zna najbolje. Nikad neće drugog da posluša. I šta time radi? Čovjek na takav način, živeći takav život, postaje toliko tvrdoglav da je odbojan više ljudima. Niko ne želi više pričati s njim na bilo koju temu. Ako sjede na kafu s njim da popije, sjede samo zato što mora da ispoštuje neki taj tajming i to je to. Nemojte da se u to pretvorimo. Gledajte kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči kroz primjer sa svojom suprugom, kako se povjeravaju jedni drugi, kako slušaju jedni drugi. Imate ljude, toliko su tvrdog, kaže, neću da poslušam. Zašto neću? Zato što mi on rekao. Neću namjerno, kaže. I sam sebi tako otežava život. Ili bilo muško, bilo žensko. Neću jer mi ona rekla. Neću jer mi on rekao. Naljutio sam se prije par dana na njega ili na nju, neću sad da ga poslušam. I tako samo sebi život otežava. Kaže, Umu Salema prenosi, ne ne bio salalu selem, istekova lejleten fekal. Probudio se, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne noći i rekao je, subhanallah, slavljen neka Allah, mada unzile lejlete minel fitne, mada unzile minel hozain. Kaže, što je kako li je, kaže, objavljeno sad u ovoj noći, dosta, kaže, iskušenja, fitneta. I dosta riznica. Kaže, men yuqidha sawahib al-hujurat. Ko će probuditi u doslovnom prijevodu stanovnice soba i ostali supruge poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja rubbe kasije fit dunja. O vi koji se gizdate, ukrašavate na ovom svijetu, a arijetin fil ahira, bit ćete potpuno bez odjeće na onom svijetu. Potpuno. I znamo na hadis, kaže, kada Allah proživi ljude, bit će ljudi potpuno bez odjeće. Bez jednog komadića odjeće na sebi. A u tolikom halu će biti, takvom halu, takvom stanju, da nikome neće na um pasti da pogleda u drugog. Nikome.
Znači, ni onaj blic moment ti neće proći da pogledaš u nekog pored sebi. U takvom ćeš momentu biti. Zaboravit ćeš i oca, i majku, i djecu. Samo ćeš misliti da mi je sebi da spasim. I tu će svi razmišljati na taj način, osim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, vi koji se gizdate, koji se ukrašavate, bit ćete bez odjeće. Ovim hadisom, kako kažu učenjaci, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestuje širenje islama. I mi danas vidimo, hvala Allahu, 1.700.000 muslimana, ako ne i više, je po tim nekim zvaničnim statistikama brojčan u stanje. To je veliki broj. Nemate kontinenta danas, a da u njemu nemate neku džamiju. Skoro da nemate državu nijednu u svijetu, da nemate u njoj neku džamiju. I hvala Allahu, islam se raširio. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem također želi ovim ukazati da će se proširiti ta pohlepa ljudska za dunjalkom. Zato im govori, vi koji se gizdate, ukrašavate, nije rekao da je to zabranjeno. Ali samo da znate, ovo što smo spominjali na početku predavanja, ne zna čovjek kada će preseliti. Ukrašavaj se ti, srijedi se. I Allah je rekao, kada krenete u džamiju, hudu zine tekum inda kulli mesjid. Ukraste se. Ali znaj, ostavit će sav tvoj ukras. Jednog dana ta odjeća će ostati tvojim nasljednicima. Prstenje, zlato, dukati, sve što si imao, to će ostati tvojim nasljednicima. A nosit ćeš samo nematerijalno. I zato će čovjek biti proživljen čak i bez odjeće. Nema materijalno, ništa od toga neće ostati. Samo ono dobri dijela što si ponio, to ćeš pred Allaha iznijeti. I Allah će odlučiti da li ta dobra dijela da ti primi ili ne, da li si radio iskreno ili si radio radi nekog drugog. Sljedeći hadis kojeg ćemo pročitati jeste 1127. hadis. Haddethana Ebul Jeman, kale ahberana Šuajb, ani Zuhri, kale ahberani Ali ibn Husein, أن حسين ابن علي أخبره أن علي ابن أبي طالب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kaže, prenosi se od Ebu Ljemana, on od Šuajba, on od Zuhrija, on od Ali ibn Huseina, on od Huseina ibn Alije, on od Ali ibn Abi Taliba. Vidite kako su ovdje ponavljaju imena. Kao što je kod nas u nekim onim područjima, možda i dan danas ima toga, da dijete nosi ime po djedu. I tako, Alija Husein, Alija Husein, tako se i ovdje ponavlja. E, kaže, on prenosio da li bi nebi Taliba, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem tarakahu wa Fatimata binta nebija alihi salam lejleten fekal. Došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Fatimi i Ali u jednoj noći pa im je rekao, ela tu salijani, zar kaže, ne klanjate? Zar ne klanjate? Fekultu, ja Rasulallah, enfusuna bi jedillah, فَإِذَا شَاءَ أَنْ يَبَعَثَنَا بَعَثَنَا. Kaže, o Boži poslaniće, kaže, naše duše su Allahom rukama, pa ko Allah hoće probudit će nas, ako neće, neće nas probuditi, kaže, ostat ćemo spavati. Jel? Poslanik ga želi, ali ja traži neko, da kažem, ono opravdanje. A imate nekada opravdanje koje ima smisla, koje stoji, da kažemo, nekada čovjek, jel? A imate nekada na opravdanja koja, da kažemo, su totalno besmislena i smiješna. Ja se sjetim često, kod nas je na fakultetu bio, jedan moj kolega je zakasnio na predavanje. I ulazi sada na onaj nastavu i pita ga profesor, hajde, navedi mi, kaže, sad razlog, što kasniš? I on je tad naredio neku ogrlicu nekih besmislica, ništa to nije imalo smisla. I profesor ga samo ovako sluša, klima glavom, sluša, uzima marker i piše na table arapsku jednu izreku, kaže, udhruhu akbehu min fi'lihi. Opravdanje mu je gori od onog što je uradio. Znači, imate ljude, uradi nešto ružno. I sad hoće da se nekako izvadi iz toga, opravdava se. To opravdanje gori je čak od onog što je uradio. Kaže ovdje, Alija nije znao šta da kaže, pa nekako, ono što mi kažemo, bilo šta reći, ono, da se malo čovjek jel izvuče, kaže, naše duše su Allahovim rukama, pa ako hoće, probudit će nas, ako neće, Allah će dati, kaže, da mi spavamo. E šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad uradio? فَنْصَرَفَ حِينِ قُلْتُ ذَلِكْ وَلَمْ يَرْجِعْ إِلَيَّ شَيْئًا. Kaže, otišao je, kaže, kad sam ovo rekao. Znači, imate nekada rečence koje izgovorite, znate ono, kad vam čovjek kaže, nemam nikakav komentar. Nemam ništa da ti kažem na to. Kaže, ثُمَّ سَمِعْتُهُ وَهُوَ مُوَلِّنْ يَضْرِبُ فَحِذَيْهِ.
A kaže, kad, poslije sam ga čuo, kaže, kako je poslanik sa osam odlazio, udara se ovako u stegna. Udara se, kaže poslanik sa osam. Wa huwa yaqul wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Pa je poslanik sa osam rekao ovako, kaže, kako se udara u stegna, spominje onaj kuranski ajet. A najviše je čovjek spreman da se raspravlja. Čovjek je spreman da se raspravlja. Šta je poslanik uradio u tom momentu? Jel se naljutio? Jest. Naravno da jest. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao emocije, jel? Nekada je plakao, nekada se naljutio, i ovdje se naljutio. A šta je uradio? Mi bi, jel, inače, no malo uhvatili se, dali bi sebi taj povod, pa bi se samo tu nizalo rasprava jedna za drugom, jedna za drugom, jedna za drugom. Gledajte kako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Presijeci tu raspravu i ščupaj s korijena. Ne daj povoda šitanu da te navlači na raspravu s nekim. Posebno kad vidiš ono da nema nekog smisla, jel, što kažemo, neko ono bezveze, nešto, vadi se, neke bezvezne, apsolutno bezvezne, neke opravdanja navodi i tako dalje. I ščupaj to iz korijena. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu rekao, a kako to ti meni govoriš, pa što, kako možeš mi tako i tako dalje. Ne, ne, malo je tu ljutnju, jel, sabio u sebi. Ugrizao se za jezik, što mi kažemo. I onda poslanik sam sebi je podsjeća na ajd, a njemu se Kur'an objavljuje. O kjanel insanu ektaro šeji in džedela. A najviše je čovjek spreman da se raspravlja. Zato nemojte sebi nikada dozvoliti raspravu. Imate ljude, Allah mi, to je bolesno. Uživa u raspravi. Sada kako se proširile društvene mreže, kako mnogi ljudi imaju pristupa tome, vi vidite da ljudi uživaju tome. Pripadali ovoj ili onoj političkoj struji, pripadali ovoj ili onoj religiji, pripadali ne znam kojem korpusu, vidite da uživaju kada se raspravljaju. Vjerujte, ako bi sekunde jedne čovjek primijetio u sebi da voli, da uživa, da se raspravlja, vjerujte, takav čovjek ima problem koji odmah mora da riješi sa sobom. Da se pokaje Allahu, da kaže, dragi Allah, oprosti mi. Možda sam neki grijeh uradio, pa mi se ovo zlo sad rodilo u meni. Oprosti mi Allahu, izliječi me od toga. A ne da uživaš u tome, da samo pravi štetu na taj način. A nikakvu hajra od toga nema. Je li ko postigao neko dobro kroz te rasprave? Nije. I znaju ljude, će unaprijed izgubiti vrijeme, ali daje povoda sebi, daje povoda svom nefsu, svojim strastima, ne želeći to da odstrani, uživajući u tome i puštajući da ta zvijer u njemu rasti. Hraniš tu zvijer. Hraniš. Prekini i ona će nestati, ugasti se. Kako je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio. Naravno se naljutio, ali okrenuo se, malo ugrizao se za jezik, suzbio tu ljutnju u sebi, kao kazao onaj kuranski ajet wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Još nešto veoma važno ovdje. Ovdje vidimo da kom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi. Dolazi i Fatimi i dolazi Ajši radijallahu anha, da ih podstiče na ono što je na fila. Ne da ih tjera, da ih obavezuje, da ih podstiče. Dakle, to je velika razlika. Imate ljude koji, ne razumijevajući nekada islam i propise, obavežu ljude na ono što je na fila, ono što je dobrovoljno, te na taj način toliki teret nanesu ljudima, da ljudi ostave čak i ono što je naređeno. Razumijete? Neko, na primjer, obaveže čovjeka, kaže, moraš klanjati 10 rekata na podne namazu. I kaže mu, ne smiješ izaći, nemoj da bi izašao slučajno. A, na primjer, taj čovjek radi, ili student mora na fakultet, ili bilo kakva druga da je obaveza. I onda šta čovjek uradi? Kaže, ja nemam vremena za tih 10 rekata, neću ja nikako, ne uzubila. Umjesto da se fino objasnio čovjeku, obavezan su ti ova 4 rekata, to ti je farz. Zato ćeš odgovarati pred Allahom. A ovo ako možeš, to ti je dobro, to ti je na fila. I sebi ćeš na taj način pomoćeš za onaj svijet. Ali da znamo razjasniti ljudima šta je farz, šta je na fila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepoznaje ljude koje će još više podstaći da čini na file. Pa je bio Ibn Omer, ako se sjećate onog primjera, kad je rekao za njega, divan li je, kaže Ibn Omer, još samo, kaže, kada bi klanjao noćni namaz. I kaže Ibn Omer, kad je to čuo, nikada više nakon toga ja nisam ostavio noćni namaz. A sjećate se onog Beduina, bio je kad je rekao, Boži poslanić, ako ja budem klanjao ovih pet dnevnih namaza farzove, ako budem postio Ramazan i radio ove obaveze, hoću ja ući u džennet? Kaže, hoćeš. I onda je Beduin otišao.
Zašto je poslanik sa osam tako radio? Zato što prepoznaje ljudske kapacitete. Vidi koliko ko može da iznesi. Nije svaki ashab bio Alija radijallahu anhu. Neko je bio Beduin, a neko je bio Alija. Za Aliju kaže, Alija klanja noći namaz. Ti to možeš. To je za tvoje dobro. Za Ibn Omera, Abdullah Ibn Omera kaže, Abdullah, ti klanjaj, ti to možeš. A za ovog Beduina nekada. Nekom klanja 5 dnevnih namaza, to je njemu dovoljno. Zato česta, braćo i sestre, u svom krugu ljudi, u našim društvima, moramo da prepoznajemo kapacitete, tu različitost koju ljudi imaju. Nemojte da svakog zadužujemo onako kako bi zadužili predsjednika države, kako bi zadužili šefa klinike, kako bi zadužili, ne znam, glavnog ekonomistu i tako dalje. Ne može svako to da nosi. Neko je za ove obične sitnije poslove, koji će super uraditi, a neko je za ove malo više poslove. I gledajte, većinom danas ljudi, zašto nastaju problem? Zato što nisu prepoznali to. Pa su dali čovjeku da sjedi na vrhu za nekoga koji je za one obične poslove. On nema taj kapacitet. Njega se na silu gura iz nekog razloga. I zbog tog čovjeka koji je na vrhu, koji ne zna da radi svoj posao, ispaštaju svi ispod njega. Pa on ima kasnije penzije, ovima kasnije plate, zdravstvo škripi, ekonomija škripi, sve škripi. Zbog čovjeka koji je na vrhu, koji je trebao biti dolje. A ta što je dolje, što obavlja te neke sitnije poslove, trebao je tu da bude možda na vrhu. Ali ga se nepravdom spriječilo i ne da mu se da ide gore. Zato molim dragog Allaha da nas izliječi od takve društvene bolesti, ove društvene anomalije, koja je ne samo zahvatila našu državu, nego i države, muslimanske države širom svijeta. Allah Đelešanuhu nas je obavezao da te emanete povjeravamo onima koji su ih dostojni, koji znaju i koji umiju to da radi. I u našem društvu i širom muslimanskog svijeta imate kompetentne, čestite ljude koji mogu da vode bez problema te procese. Samo ih neko na jedan nepravedan način, da kažem, zaustavi i onda im blokira te puteve. Molim dragog Allah da nas pomogne, da nas učvrsti na pravom putu, da nam pomogne da prepoznamo stvari koje možemo raditi kako bi sebe obogatili na onom svijetu od onih nematerijalnih stvari, da nas pomogne u onim nafilama koje možemo obavljati i da nas pomogne da prepoznajemo ljude oko sebe koji možemo i posticati i gurati ih naprijed. Amin, rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.